Fudbaleri Bečeja sada već i zvanično mogu da očekuju novi teren sa veštačkom podlogom, koji financira Fudbalski savez Mađarske uz pomoć fudbalskog kluba iz Bačke Topole u vrednosti od 250.000 evra. Obaveza opštine Bečeja da obezbedi parcelu i neophodnu dokumentaciju kako bi do kraja 2019. godine plavo-beli trenirali na veštačkoj podlozi, što će doprineti kvalitetnijem radu fudbalera, ali i unapređenju sportske infrastrukture u našoj opštini, smatra sportski direktor tog kluba Dejan Stanojev. To će vam puno značiti zbog treniranja, zbog mlađih selekcija, zbog svega. Čak ćemo moći ekipe dolaze na pripreme, tako da taj sportski turizam koji radimo sada sa vaterpolom, košarkom, odbojkom i svim klubovima koji dolaze u sportski centar, tako ćemo moći da nastavimo i sa fudbalom, jer ćemo imati uslove da im ponudimo. Znači imaće teren sa veštačkom travom, teren naš glavni, imaće sportski centar, tako da ćemo imati jednu lepu ponudu za ekipe. Radovi će se izvoditi u više etapa, pa će nakon raščišćavanja parcele iza zapadne strane stadiona raditi i drenaža terena. U toku ove godine u klubu očekuju da će dobiti obećani elektronski semafor, a u najavi je i pokrivanje tribina, kazao je Stanojev. Semafor i čak pokrivanje tribina, to nam je Fudbalski savez ostao dužan za 100 godina kluba, imamo obećanje. Treba da dođemo na red, mislim da smo sad u sledećoj ili u onoj tamo, ali uglavnom u 2019. godini mi ćemo biti na redu i da ćemo dobiti elektronski semafor, a mislim i sredstva za nadgradnju tribina. Udeo omladinskog fudbalskog kluba Bečej u investiciji ogleda se u pronalasku mladih fudbalskih talenata iz okolnih mesta, te da uz Akademiju fudbala u Bačkoj Topoli postane još jedan vojvođanski rasadnik sportista. Nakon završene škole fudbala u Bečeju, kroz koju će prolaziti momci do 12 godina, najuspešniji će karijeru nastaviti na Akademiji u Bačkoj Topoli.